Ženski rukometni klub Dubica je u nedjelju na gostovanju u derbi susretu 11. kola druge lige Republike Srpske odigrao neriješeno 26:26 sa ekipom Doboja. Ovaj susret je okršaj dvije vodeće ekipe na tabeli. Dubička ekipa je imala prednost tokom većeg dijela utakmice, ali su igračice Doboja u posljednjem minutu ipak uspjele da izbore remi. Za dubičku ekipu strijelci su bili Valentina Marković i Jovana Ilić sa po 9 pogodaka, Nađa Arnautović 4, Dragana Kremenović 2, te Helena Ćurić i Ana Pejaković po 1 pogodak. Dubica je ostala jedina ekipa bez poraza u ovoj sezoni i sa 19 bodova je sigurna na čelu tabele. Sljedeći susret Dubičanke na svom terenu igraju protiv Omladinca iz Banja Luke. Dubički fudbaleri su svoje susrete igrali u nedjelju na domaćim terenima. Borac je sa 3:1 slabio protiv Mladosti iz Donje Slatine u susretu 19. kola druge lige Republike Srpske, Grupa Zapad. Dvostruki strijelac za domaću ekipu bio je Vladan Reljić, a jedan gol je postigao Saša Pušec. Na tabeli Borac je napredovao za jednu poziciju i sada je četvrti sa 30 bodova. U narednom kolu u Prnjavoru gostuje ekipi Ljubić. Ravan je u Međici u 22. kolu regionalne lige Republike Srpske, Grupa Zapad, poražena od Sloge iz Trna sa 0:2. Ravljani su i dalje 12. na tabeli sa 20 bodova, a u narednom kolu igraju na gostovanju protiv Karanovca. Knežupoljac je u Knežici u utakmici 16. kola područne lige Prijedor sa 1:0 slavio protiv Bratstva iz Kozarca. Pobjednički pogodak za Knežičane postigao je Mladen Došen. Knežupoljac je dalje 9. na tabeli sa 19 bodova, a u narednom kolu ponovo igra na domaćem terenu gdje dočekuje Željezničar iz Ravnica. Proteklog vikenda u sportskoj dvorani održano je regionalno prvenstvo u malom fudbalu za osnovce i srednjoškolce. U subotu su na teren izašli učenici i učenice osnovnih škola, a Dubicu su predstavljali učenici osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Oni su slavili u prvom susretu sa 2:1 nad vršnjacima iz Oštre Luke, dok su u polufinalu u čvrstoj utakmici poraženi sa 1:0 od učenika škole Sveti Sava iz Novog Grada. Tako su morali da se zadovolje četvrtom pozicijom na turniru, iako su pokazali odličnu igru u oba susreta, ističe kapiten Dubičana Marko Jolđić. Pa bila je teška utakmica, imali su više sreće, mi nismo iskoristili svoje šanse i to je presudilo. Nekoliko dobrih šansi ste imali na samom kraju utakmice? Pa nismo imali sreće, imali smo manje, nismo imali dovoljno koncentracije u završnici. Eto, šta da se radi sad? Evo ipak prvi susret, bila je pobjeda, turnir dosta jak. Pa jak, turnir ima dosta tu dobrih momaka, dobrih fudbalera, dobrih ljudi. Prvo utakmicu smo dobro odigrali, bolje nego sad, ima malo više sreće. Evo bar ostaje ta pobjeda na opštinskom. Postaje pobjeda na opštinskom, nadamo se da će sljedeći godin naš momci iz naše škole ostvariti neki bolji rezultat. Titulu najboljih u muškoj konkurenciji odnijeli su učenici iz Omarske, dok su kod djevojčica najbolje bile učenice iz Oštre Luke. Sutradan je održano takmičenje za srednje škole, a dubički srednjoškolci i srednjoškolke su osvojili srebro. Zavidno fudbalsko znanje pokazali su u obje konkurencije, ali ipak u borbi za zlato nisu mogli da savladaju ekipe iz Gradiške, odakle su došle pobjedničke ekipe. Kod muškaraca slavili su učenici gimnazije iz Gradiške, a kod djevojaka slavile su učenice tehničke škole. Za najbolju igračicu turnira proglašena je Željana Tatić, učenica srednjoškolskog centra Nikola Tesla iz Kozarske Dubice. Na prvom rukometnom regionalnom kupu Republike Srpske, Kup Lige Mladih 2015,
koji je održan proteklog vikenda u Kotor Varoši, predpetlići rukometnog kluba Kozara Mekoprodukt su osvojili zlato, dok su pioniri zauzeli treću poziciju. Predpetlići su u četvrtfinalu savladali Banja Lučki Borac sa 10:8, u polufinalu su bili bolji od Čelince sa 11:5, a u finalu su ponovo slavili protiv Banja Lučana sa 13:8. Najbolji igrač finala bio je Dubičanin Miloš Kos sa 8 pogodaka, a svoj kvalitet je pokazao igranjem i za stariju ekipu, gdje je također igrao na visokom nivou. Pored njega u finalu se istakao i golman Duško Tomaš sa 13 odbrana i 2 odbranjena sedmerca. U konkurenciji pionira Kozara je imala manje sreće. Poraženi su u četvrtfinalu od Borca sa 10:4, a u dodatnim kvalifikacijama su slavili u izvođenju sedmeraca sa 3:2 nad ekipom Stoge iz Prnjavora. U polufinalu su poraženi od domaćina Kotor Varoši, a u borbi za treće mjesto su pobijedili Čelinec sa 11:8. Pored kup takmičenja, uključeno je zanimljivo takmičenje svih ekipa u izvođenju sedmeraca, a oba dubička tima su zauzela drugo mjesto. Na 18. takmičenju u lovu ribe udicom na plovak, koje je juče održano u Banja Luci, dubički ribari, članovi sportsko-ribolovnog društva Klen, zabilježili su solidan uspjeh. U konkurenciji 12 ekipa iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ekipa Klena u sastavu Uroš Dmitrović, Bojan Mišljenović i Milan Mirosav bila je četvrta. Juče su pioniri košarkaškog kluba UNA u prijateljskoj utakmici izgubili od košarkaškog kluba Servicijum iz Gradiške rezultatom 47:60. Najviše koševa za UNU su dali Veselinović 16 i Rodić 9. Pored ove utakmice odigrana je utakmica u kategoriji petlića između dva istoimena kluba, gdje su košarkaši UNE pobijedili rezultatom 23:20. Najefikasniji u redovima UNE bio je Udovčić sa 10 poena, zatim Miloševica 7, te Kos, Majstorović i Kondić sa po 2. Mlade selekcije UNE učestvuju narednog vikenda na turniru u Prijedoru. I na kraju emisije govorimo o atletici. Članovi atletskog kluba Kozarska Dubica ostvarili su zapažen uspjeh na školskom takmičenju iz atletike, koje je proteklog vikenda organizovano za učenike osnovnih škola sa područja opštine Kozarska Dubica, uzrasta od 6. do 9. razreda. Katarina Gligić je osvojila 2 zlata u trkama na 100 i 600 metara, a srebro je osvojio Darko Marinković na 800 metara. Saopštili su iz ovog atletskog kluba te naglasili da je u toku upis novih članova. Zainteresovani mogu da dođu svaki radni dan na pomoćni stadion fudbalskog kluba Borac u 18:30, a takmičarske discipline su trčanje, vorteks, bacanje kugle i prepone.